Bunjevčević, Glogovac i to Stevo, mlađi brat Glogovac, šutira Drulić, brani Dragan Vasić. Bunjevčević, Ilić, Janović, zaustavlja ga Vasković, Bogdanović, Vasković, prekršaj Boškovića. Dragan Glogovac. Ponovo Bogdanović u duelu sa Boškovićem. Pobednik je Bošković. Evo prilike za Pjanovića. Pjanović, Pjanović. 1-0 vodi Crvena zvezda. Osmi minut igre. Mihajlo Pjanović. 21. gol Pjanovića u ovom prvenstvu. Više od njega postigli su vodeći strelac Matija Kežman Partizan 27 i Divić iz OFK Beograda 22. Loptu namešta Vladimir Mudrinić, kao i Boris Vasković i Milorad Mrdak, došao u Sartid iz Vojvodine. U spoljni deo mreže šutira Dejan Vilotić. I što se Crvene zvezde tiče, eventualnom pobedom u ovom susretu, praktično završava prvenstvo osvajanjem duple krune, a što se tiče Sartida, ni pobeda u ovom susretu bi mu jedino omogućila da u poslednjem kolu izbori opstanak, mada postoji mogućnost i da ostanu Smederevci u ligi iako ovde dožive poraz. Prvi korner za Sartid, Ilić. Ilić prelazi drugog igrača Sartida, evo sada Bošković, Bošković! I evo prilike za Pjanovića. Pjanović ulazi u 16 terac, ali dva igrača Sartida blokiraju njegov prodor. Pas za Lerinca. Lerinc šutira, videli ste i sami. Slab udarac Lerinca, ostaje 1-0 za Crvenu zvezdu. Gozdenović. Evo prilike, nije stigao Bošković. Gozdenović. Krenuo je napred i Stevo Glogovac. Centrira za Drulića, evo prilike. Bošković, ali iskusan je Dragan Vasić, zatvorio je taj ugao. Tamo je Pjanović, strelac vodećeg gola. Pjanović vara Bulića za trenutak. Ponovo duel Bulić-Pjanović. I pao je Pjanović. Miroslav Radoman nije ni trepnuo. Antunović na drugu stranu do Kocića. Kocić. I onda bez rešenja u završnici Sartid nije napravio ni jednu povoljnu priliku. Bošković gađa Ilića. Iliću je lopta pobegla i pripašće golmanu Sartida Draganu Vasiću. Kontranapad Sartida, nije stigla lopta do Antunovića. Milivoje Vitakić. Ne, to je Dudić. Dudić je prešao na levu stranu terena. Dudić, odličan centar šut, Pjanović! 2-0, vodi Crvena zvezda. 22. gol Mihajla Pjanovića, koji će zbog ovog izlaska sa terena
najverovatnije dobiti žuti karton, ali ne treba žaliti, mislim neće žaliti Pjanović, jer ovo je gol koji Crvenoj zvezdi donosi titulu prvaka Jugoslavije i posle osvojenog Kupa Jugoslavije duplu krunu u našem fudbalu. ...69. minut igre. Ispod 71. prvenstva države u fudbalu je ovim pogotkom, 22. pogotkom Mihajla Pjanovića u ligi rešen Slavoljo Muslin. Nekoliko puta ukazao šansu, ali tu je Vitakić pa Marković, a onda Pjanović. Pjanović šutira, ali Vasić dobija aplauz na otvorenoj sceni. Lerinc ističe 85. minut. Pjanović, lopta za Lerinca, evo prilike, Lerinc brani Vasić. I sada je neko tamo na severnu tribinu bacio dimnu bombu. I sada Miroslav Radoman se konsultuje sa delegatom utakmice, to je Dragan Kaluđerović sa Cetinja. Šta da se radi, s obzirom da su navijači Crvene zvezde ušli u teren i verovatno će prekinuti utakmicu dok se navijači ne vrate na tribine. Ne znam zašto. Ovoj utakmici na terenu ne prisustvuje ni jedan pripadnik javne bezbednosti, ni jedan policajac. Kad je to propis? Dragan Đajić, predsjednik Crvene zvezde, obratio se navijačima i zamolio ih da se vrate na svoja mesta na tribine kako bi se utakmica nastavila, jer u protivnom doći će do prekida utakmice, a to onda povlači naravno konsekvence po fudbalskim propisima. ...90. minut igre u toku. Solo prodor Drulića. Drulić petom do Pjanovića. Pjanović traži Drulića i novi korner za Crvenu zvezdu. Deveti udarac iz ugla za Crvenu zvezdu. Evo sada vidite taj deo zvezdinog stadiona gde su navijači ušli u igralište, ali pojavili su se i policajci. Lerić centrira, boksuje Vasić. Istekao je i 90. minut.
Sada Dudić. I kao što to košarkaši rade pred istek regularnog toka posljednjih sekundi, onda igrači Crvene zvezde ovog časa Radoman svira kraj. I to je sada pravi stampedo. Fudbaleri Crvene zvezde našli su se u zagrljaju svojih navijača i kreće fudbalska slavlje, proslava 21. titule prvaka Jugoslavije, sasvim zasluženo. U 39 kola Crvena zvezda je zabeležila 32 pobede, 6 nerešene igre i samo jedan jedini poraz, i to onaj jesenas u duelu sa večitim rivalom Partizanom na stadionu Partizana. Crvena zvezda je sa današnja dva gola postigla 83 pogotka, a primila samo 18. Jedini efikasniji od Crvene zvezde u ovom prvenstvu su fudbaleri Partizana sa 108 golova u 38 utakmica, ali niko u ovom šampionatu nema bolju odbranu od Crvene zvezde. Zaista je to rekord koji će malo ko uspjeti da nadmaši, da se u 39 utakmica primi samo 18 golova. Novi šampioni Jugoslavije su Aleksandar Kocić, Ivan Dudić, Dejan Ilić, Ivan Vukomanović, Stevo Glogovac, Goran Bunjevčević, Ivan Gvozdenović, Leo Lerinc, Goran Drulić, Mihajlo Pjanović, Branko Bošković, Dejan Pešić, Milivoje Vitakić, Jovan Gojković, Marijan Marković, Vladislav Mirković, Srđan Bajčetić, Milenko Ačimović i danas odsutni, ali i tekako zapaženi ovog proleća u dresu Crvene zvezde, makedonski internacionalac Blažo Georgijovski i Dragan Stevanović, koji je sa Banjice početkom prolećnog dela prvenstva došao da pomogne Crvenoj zvezdi kada su se povredila dvojica napadača. Branko Jelić, ne zaboravimo i njega, on je još uvek povređen posle operacije kolena i on je učestvovao u ovom zvezdinom šampionskom pohodu. I Drulić, titulom se diče i za titulu su i tekako zaslužni i rukovodioci Crvene zvezde, njen upravni odbor na čelu sa predsjednikom Draganom Đajićem i generalnim direktorom Vladimirom Cvetkovićem. Naravno da titule prvaka Jugoslavije ne bi bilo da na čelo stručnog štaba Crvene zvezde tokom jesenjeg dela prvenstva nije došao trenerski tandem Slavoljub Muslin i Ratko Dostanić, i naravno da šampionske titule i ovog velikog slavlja na stadionu Crvene zvezde ne bi bilo da nije najbrojnije navijačke armije u našem fudbalu, navijača u crveno-belim majicama koji su danas ispunili tribine našeg najvećeg sportskog objekta i koji su sada odneli sve što su od opreme imali fudbaleri Crvene zvezde, a sada se tamo demontiraju i stative, nosi se za uspomenu. Posle 5 godina Crvena zvezda ponovo šampion Jugoslavije, i to neobični šampion, osvajač duple krune u našem prvenstvu. Još jednom
srdačne čestitke. Kolo pre kraja, Crvena zvezda je pobedom nad Sartidom iz Smedereva, pogocima Mihajla Pjanovića u 8. i 68. minutu, kolo pre kraja osvojila titulu šampiona Jugoslavije, osvojila duplu krunu, a u poslednjem kolu naredne subote u formalnoj utakmici protiv milicionara u Makišu samo će i službeno overiti šampionski naslov. Pozdrav sa stadiona Crvene zvezde od vaših reportera Milanka Đorđevića i Milojka Pantića.